Na teritoriji Pirotskog okruga počeli su žetveni radovi. Ovaj obiman posao treba da bude završen do kraja jula, kaže Srđan Vidanović, stručni saradnik Poljoprivredne savjetodavne stručne službe, ukoliko najavljena kiša ne poremeti dinamiku posla. Ove godine na području Pirotskog okruga, pa i uopšte i u Srbiji, su znatno manje površine zasejane u odnosu na prethodnih godina, jer setveni plan nije ostvaren od jesenas, tako da je samo oko 60% površina od planiranih 11-12 hiljada hektara, negde do 7 hiljada hektara je negde zasejano ukupno u celom okrugu, tako da površine nisu velike i žetva će biti sigurno završena u narednih 10 dana, ako kažem ne budu ometale kiše. Ove godine u Pirotskom okrugu očekuje se manji prinos jer nije ispunjen setveni plan u potpunosti. Neće biti prinosa preko 3,5 tone ove godine po uopšte prosječnog prinosa. Ima boljih useva, ima lepih useva koji će dostići verovatno 5-6 tona, ali uglavnom pšenica vizualno ne izgleda loše, ali nema odgovarajuću gustinu. Ove godine nemamo dovoljnu gustinu kod pšenice, zato što znamo da je nicava posao je snegova i nije bokorenje jako kasnilo i svi agrotehnički mere su kasnile. Đubrivo je više od mjesec dana stojalo nerastvoreno na površini, to je došlo i do gubitak i tako dalje. Imamo onu aprilsku sušu i majsku do sredine maja koja je trajala i to je uticalo na gustinu. Vidanović naglašava da najavljene padavine narednih dana mogu uticati na kvalitet zrna. Trenutna otkupna cena pšenice na tržištu je oko 16 dinara po kilogramu.